Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. Za dane vikenda očekuju nas prave letnje žege. Na našem području temperature će biti veoma visoke. Sutra u glavnom gradu sunčano i tropski toplo. Duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar. Temperatura u jutarnjim satima 25 stepeni, a najviše u toku dana do 38 stepeni. U Srbiji u subotu sunčano i tropski toplo. Posle podne na jugozapadu Srbije lokalni razvoj oblačnosti, ponegde i pljuskovi sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren istočni i jugoistočni vetar. Najniža temperatura od 16 do 24 stepena, najviša dnevna od 34 do 38 stepeni. Biometeorološke prilike mogu nepovoljno uticati na sve hronične bolesnike i meteoropate. Mogući su malaksalost, glavobolja i nervoza. Preporučuje se adekvatna zaštita od UV zračenja, boravak u hladovini i klimatizovanim prostorijama i smanjenje fizičkih napora. Indeks UV zračenja narednih dana je u porastu, pa će u subotu biti vrlo visok 10 mernih jedinica u pojedinim mestima. Narednih dana sunčano i tropski toplo, posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti ponegde su mogući kratkotrajni pljuskovi. Najtopliji dan ove sedmice biće nedelja sa temperaturom i do 40 stepeni. Početkom sledeće nedelje nastavlja se period toplog vremena. Pridržavajte se saveta lekara i unosite dosta tečnosti i jedite laganu hranu.